Učenici na smeru mehaničar motornih vozila u tehničkoj školi u Staroj Pazovi već nekoliko godina pohađaju nastavu po dualnom modelu obrazovanja, tako da škola ima izuzetno dobru saradnju sa kompanijama na ovoj teritoriji. Prošle godine su uvedena dva nova profila po ovom modelu nastave. Operator mašinske obrade i bravar zavarivač, a novina od sljedećeg septembra bit će serviser termičkih i rashladnih uređaja. Naš je cilj da proširimo broj kompanija koje će sarađivati sa školom u okviru dualnog obrazovanja. Nadam se već sljedeće godine kroz obrazovne profile operatora mašinske obrade i bravar zavrljač da ćemo proširiti taj krug saradnje sa preduzetnicima, a od naredne školske godine planom upisa planirali smo još jedan dualni trogodišnji obrazovni profil, a to je serviser termičkih i rasladnih uređaja. Obrazovni profili se uvode prateći potrebe privrede, a za dualno obrazovanje je karakteristično to što se veći deo nastave izvodi u kompanijama u realnom okruženju, gde se učenici upoznaju i sa većim brojem alata, savremenim tehnologijama, pa čak i socijalnim nekim i hjerarhijskim uslojima u svakoj kompaniji koja vladaju. Prednost srednje stručne škole je ta što učenici nakon završetka mogu da se zaposle ili da nastave školovanje, naglašava Saša Đekić, direktor tehničke škole u Staroj Pazovi. Pored toga svi modernizovani profili sada imaju u završnoj godini predmet preduzetništvo, gde se stavlja akcenat na razvoj preduzetničkog duha. Sledeće školske godine planiraju upis sedam odeljenja sa po 30 učenika, najviše u oblasti mašinstva, zatim grafičarstva i saobraćaja. Uskoro se očekuje i renoviranje postojeće školske radionice.